U hramu Svete Petke u Novoj Pazovi služena je sveta tajna jele osvećenja, koja se sastoji od molitava sveštenika za ozdravljenje bolesnih i za zdravlje vernika, kao i pomazivanja bolesnika osvećenim uljem. Ljudima daje nadu, veru, snagu, utehu, na kraju pomazivanjem tim jelejem ili uljem, kako kažemo. Svako ko se moli sa verom i ko u srcu svome prima molitvu, svako može da očekuje milost Božiju. Veliki broj pravoslavnih vernika doneo je ulje i brašno na osvećenje, kao i spisak imena najbližih za čije zdravlje su želeli da se čitaju molitve. Čitaju se evanđelja, to su molitve za zdravlje, jako dugo traje, jako puno molitava. Onda dobijamo osvešteno ulje na čelo, na dlanove, odnosno na nadlanice. Ja sam upravo danas pitala sveštenika da li mogu dati imena svih i oni koji ne znam da su kršteni, koji znam, i oni koji znam da nisu kršteni. Rekao je da, jer na taj način Bog priziva sve sebi. Sedam sveštenika čitalo je sedam odeljaka iz apostola Svetog Evanđelja i sedam molitava za zdravlje bolesnika i oproštaj grehova, istakao je protojerej Stavrofor Mile Jokić, arhijerejski namjesnik Staropazovački. U Svetom pismu čitamo u poslanici apostola Jakova: boluje li ko među vama, neka pozove crkvene starešine i neka se mole za njega i neka ga pomaze uljem. Molitva vere pomoći će bolesniku i podinut će Gospod, iako je grehe učinio, oprostit ćemo se. Utemeljena u Svetom pismu, ova sveta tajna vrši se ne samo nad onima koji boluju od neke naročite bolesti, nego i svim vernima, jer ima pozitivno dejstvo i pozitivan uticaj kako na dušu, tako i na telo.